PSSOH je jednodnevna konferencija o primjeni slobodnog softvera i otvorenog hardvera koja se sastoji od predavanja po pozivu. Ovogodišnja konferencija je četvrta po redu i održat će se 9. oktobra na Elektrotehničkom fakultetu Univerziteta u Beogradu i online. Naš cilj je da promovišemo primjenu slobodnog softvera i otvorenog hardvera, kao i da ukažemo na ulogu i prisustvo žena u elektroinženjerstvu i računarstvu. Poenagni predavači ovogodišnje konferencije biće Italo Vignoli, jedan od osnivača i članova tima The Document Foundation i njen glavni govornik, koji će govoriti o digitalnoj suverenosti. Kalista Redmond, izvršni direktor RISC-V International, koja će održati predavanje pod nazivom RISC-V otvorena era računarstva. Aleksandar Kavčić, osnivač fondacije Ale Kavčić, koji će održati predavanje pod nazivom Slučaj slobodnih učbenika i obrazovnog softvera. Ukoliko želite da posjetite konferenciju, registrujte se na našem sajtu. Na sajtu ćete pronaći raspored svih predavanja. Za sva dodatna pitanja kontaktirajte nas putem e-maila